Kad Balkan igra, onda je sve moguće uvezati. Banke, nogomet, offshore kompanije, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Ukrajinu čak. Igraju zajedno biznismeni, nogometni menadžeri, premijerke, entitetski predsjednici i dobijaju i kredite. Kredit za vilu, kirija za ratu. Merila Didarević. Visoka betonska ograda i željezna kapija zaklanjaju poglede na blago Milorada Dodika. Ovu vilu u elitnom beogradskom naselju Dedinje kupio je nedugo nakon što je sjeo u premijersku poziciju. Koštala ga je 850.000 eura, a procjene struke kažu da vrijedi znatno više, oko 2,5 miliona maraka. Način sticanja vlasništva nad vilom i njena kupovina godinama je sporna priča i adut opozicije u RS-u koja i dalje djeluje ofanzivno. Srpska demokratska stranka podnijela je krivičnu prijavu za organizovani kriminal protiv Dodika i čelnih ljudi Pavlović banke zbog vile. Pale su teške optužbe i tvrdnje da je Pavlović banka platila vilu zarad protuusluga na štetu budžeta RS-a. Radila je i SIPA, te iz ove banke na dan podnošenja krivične prijave izuzela dokumentaciju. Opet o dedinskoj vili. Opozicija optužuje. On je 2007. godine sa računa svog u Pavlović banci prebacio 1.750.000 eura na svoj račun u komercijalnoj banci od kojeg je kupio praktično vilu. Godinu dana kasnije, 2008. u izbornoj godini, vjerovatno se sjetio da je problem kako pokriti te pare i tu transakciju. I on pravi fiktivni ugovor na kredit, odnosno prikazuje to kao reprogram kredita iz 2007. godine. Kredit za kupovinu vile traži godinu dana nakon što je vilu kupio i uknjižio. Poslije godinu dana iz Pavlović banke ide druga uplata na račun Milorada Dodika u istom vrijednosti od 750.000 eura. Znači dva puta je na račun Milorada Dodika u komercijalnu banku Beograda otišla ista cifra od 750.000 eura. Sumnja je da je kredit iz 2007. godine fiktivan posao, te da je Dodik iz vlastitih sredstava isplatio kupovinu vile, a da kredit koji je uzeo krajem juna 2008. godine zadržao za sebe. Stoga u krivičnoj prijavi stoji da je potrebno utvrditi da li je uopće i zaključen ugovor o kreditu. Za Dodika to je stara priča gdje je sve urađeno po zakonu i podsjeća. Ja sam čovjek bio primoran da sam sebe tužim kako bi ta velika haranga i neka priča bez osnova koja se pokušala promovisati, zaustavila i da Bosić nije to predao institucijama u Sarajevu, ja bi to pridodao već ranije prijavi koji su podnio. Međutim, priča seže mnogo dalje. Dokazi su izvodi uplatnica koji zorno svjedoče o malverzacijama u poslovanju banke. Polog, odnosno garanciju za taj kredit u vrijednosti oko pola miliona maraka, taj drugi kredit iz 2008. je upravo Pavlović položio, odnosno vlasnik banke. Potom, osionost je išla dokle da opunomoćeno lice Radomir Jovanović, Pavlovićev rođak i jedan od osumnjičenih, uplati rate koje su u zbiru iznosile isto koliko i rata Dodikovog kredita. Mjesečno tačno 18.983 marke, evo i uplaćivanih suma. Jovanović 26. januara 2010. godine uplaćuje iznos od 19.000 maraka, 25. februara iste godine 9.000 maraka, a samo dan kasnije 10.000. Mjesec dana kasnije uplaćuju iznose od po 11 i 8.000 maraka. Svi ovi iznosi preklapaju se sa mjesečnom obavezom rate Dodikovog kredita. Posebno je ovdje sporno porijeklo novca i svrha uplate koja je nepoznata. Saznanja SDS-a kažu da je Slobodan Pavlović u ovom periodu kupio zgradu u Banjoj Luci, gdje se trenutno nalazi filijala Pavlović banke po znatno nižoj cijeni od tržišne. Na drugoj strani je Dodik koji dug tvrdi otplaćuje od kirije. Kredit uzeo od Pavlović banke, kupio nekretninu ovdje u Beogradu, tu nekretninu izdao, dobijam novac koji je dovoljan da vraća anuitete i anuitet se vraća. Sve ako je po ovom imovinskom kartonu, Dodik opet fali za ratu, ali to bi konačno trebali provjeriti istražitelji. Kada je riječ o Slobodanu Pavloviću, njegovo prijateljstvo sa vladajućim omogućilo mu je značajnu korist. Država mu je ustupila zemljište na 30 godina, dala mu put i dozvolu da gradi Pavlovića Ćupriju, te očekivala razvojne projekte. Naplata mostarine donijela mu je zaradu od 25 miliona maraka, a država dobila malo. Patriotizam je presudio. Počelo od srca i od duše. To je najvažnije. Tako da
volim svoj narod, volim svoju zemlju i želim da pomognem ono koliko mogu s moje strane. Upravo u vrijeme dok se u Bosni i Hercegovini događa Pavlović banka, u Hrvatskoj se dešavaju hapšenja. Afera Nova lica razotkriva određene stvari koje istovremeno vode do offshore kompanija naslonjenih na Ukrajinu, pa se čak u vezu dovodi i ime Julije Timošenko, ali i do investicionoj razvojne banke RS-a. Dodik je kontrolisao odbor te banke i informacije hrvatskih istražitelja su da je osumnjičeni Sandro Stipančić, biznismen za čije se ime veže u razne malverzacije i pranje novca preko offshore kompanija, radio sa Dodikom. Veza su povlašteni investicijski krediti koje je Dodik dijelio, tvrdi se, ovaj put za farmu muznih krava. Na sve to ukazivao je CIM prije 6 godina. Sandro Stipančić, to je čovjek koji upravlja desetinama kompanija offshore firmi i preko jedne od tih kompanija Tilni je indirektno, odnosno posredno, vlasnik firme Farmaland. Pretpostavljam da je on nije stvarni vlasnik, da je on samo posrednik, pošto njegovo ime se vezuje za desetne kompanija. Ta farma u blizini Banja Luke graniči sa posjedom Milorada Dodika i kažem, utvrdili smo osim te firme, još niz kompanija je dobilo kredite, iako su njihovi vlasnici skriveni iza tih offshore paravana. No da Dodik dobro zna sa financijama, govori i činjenica da je za 4 godine postao bogatiji za približno 5 miliona maraka. Vrijednost porodične imovine 2006. godine procijenio je na 800.000 maraka. Dodik je tada naveo da ima 2 stana u Beogradu, čija je vrijednost za 4 godine narasla sa 160 na 600.000 maraka. Kuća sa imanjem u kojoj živi u Bakincima kod Laktaša, koja je ujedno i porodično nasljeđe, prema navodima Dodika vrijedi 300.000 maraka. Na istom imanju Dodik je izgradio vještačko jezero u kojem uzgaja ribu. No za Dodikovo ime veže se i afera oko firme Fruit Eco, kojoj je dodijelio razvojni kredit. Za ovaj predmet podnesena je krivična prijava. Došli smo do činjenice da je Dodik, koji je bio predsjednik upravnog odbora, odnosno kreditnog odbora IRB-a, dodijelio ekspresno za jedan radni dan kredit firmi Fruit Eco od 3 miliona maraka, da bi mjesec dana poslije toga vlasnik firme prepisao pola imovine firme na ime sina Milorada Dodika. Znači, 2 miliona 800 je sin Milorada Dodika dobio kao poklon od vlasnika firme nakon što je obezbijeđen kredit od 3 miliona maraka. To je stvar novac svih građana, daju samo povlaštenim i daju na način da je upitan povrat tih sredstava. Dakle, jasno je da je riječ o zloupotrebi, odnosno o privilegovanju određenih grupa i dakle, na neki način o krađi novca građana na uštrb privatne koristi. Milorad Dodik nedavno se žalio da mu je plata do 4.000 maraka mala za ono što radi. Na pitanje da li je bogat čovjek, upućuje nas. Imate sve transparentno, vidljivo, uđite u moj imovinski karton, sve tamo se vidi. Dodik je prijavio da posjeduje imovinu vrijednu 2,8 miliona maraka, kao i prije 4 godine. Vilu u Beogradu iznajmio je za 100.000 maraka, a kako tvrdi, od toga i otplaćuje kredit Pavlović banci. Preostalo mu je da vrati nešto više od 1 milion maraka. Njegova supruga i dalje vraća kredit koji je prema imovinskom kartonu iz 2010. godine iznosio 100.000 maraka. Prihodi od poljoprivrede skočili su sa 80.000 prije 4 godine na 100.000 maraka. I dalje ima dionice u Banji Laktaši, kao i njegova supruga i sin Igor. Ima i dionice u Banjalučkoj Novoj banci, u kojoj vlada RS-a ima svoje račune. U Banja Luci se može čuti da ima kuću i na Kipru, da je suvlasnik brojnih srbijanskih kompanija. Međutim, ta imovina navodno je upisana na imena njemu bliskih saradnika. Dodik je i vlasnik privatnog košarkaškog kluba i gokeja iz Aleksandrovca. Zbog Bosićevih navoda da je bogatstvo stekao krađom miliona, tužio je za klevetu. Zbog nanošenja duševne boli tražio je i odštetu od 5.000 eura. Na ročištu se nije pojavio, a nije ni vještak utvrdio da li mu je nanesena duševna bol. Vještak nije završio taj nalaz, to se često događa, završit će.
Optužio je Dodik sam sebe, sve kako bi dokazao da nema što da krijete da je svu imovinu stekao na zakonit način. Tu je sada i iznenadna predaja Mileta Radišića, pa će zanimljivo biti pratiti dalji razvoj ove priče. Brojne su afere otvorene, hoće li im konačno u kraj stati pravosuđe, na njima je. Do sada se nisu proslavili.